U sportskom centru Dragutin Tomašević u Petrovcu održana je konferencija za medije gde su najavljeni sportski događaji koji će se desiti početkom 2018. godine. 3. januara 2018. godine igraće se turnir mlađih kategorija petlića u organizaciji Sloge Petrovac i škole fudbala Trgovački pod nazivom Ljubiša Kostić Uča. 3., 4. i 5. 3. januara 2006. godište, 4. januara 2010. godište i 5. januara 2009. godište. U ova tri dana fudbala u najmlađim kategorijama petlića nemoguće je ne setiti se jednog čoveka koji je godinama unazad radio sa decom u tim mlađim kategorijama, a to je čovjek Ljubiša Kostić, zvani Uča. Zbog svog nesebičnog rada na popularizaciji fudbala, sporta i zdravog života uopšte, Ljubiša Kostić Uča je zaslužio da ta tri dana nose njegovo ime, a tako će biti i u godinama koji dolaze 2019. 20. i tako dalje. To je što se tiče tih mlađih kategorija. 8. januara će krenuti turnir seniora koji se već po peti put održava u sportskoj hali u Petrovcu. To je memorijalni turnir Igor Petronijević. Svake godine, već unazad pet godina, učestvuje po 16 ekipa koje će biti svrstane u 4 grupe. I samo da naglasim da na tom turniru mogu da učestvuju samo igrači koji imaju mesto prebivališta u opštini Petrovac na Mlavi. Ali da budemo jasni, to znači da mora u dokumentu, u ličnoj karti ili bilo kom drugom dokumentu da stoji da mu je mesto prebivališta Petrovac ili neko naselje u opštini Petrovac da bi mogao da učestvuje na tom turniru. Hteo bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim medijima na ovoj godini. Ispratili su sve važne događaje koje su se dešavale u sportskoj hali. Hvala im na tome. Nego sam siguran da ćemo isto tako sarađivati i iduće godine i godinama koje dolaze. A iskoristio bih isto priliku da svim gledocima i ljudima uopšte u Petrovcu i koji mogu da prate ovo poželim srećnu novu godinu, božićne praznike, da im poželim na prvom mestu puno, puno, puno zdravlja, a za ostalo neka se potrude sami.